Ministar porodice, omladine i sporta Republike Srpske Sonja Davidović boravila je u radnoj posjeti Prijedoru gdje se sastala sa čelnim ljudima grada, nakon čega je uručila sportsku opremu košarkaškom klubu Spartak. Prijedorski košarkaški klub Spartak dobio je donaciju sportske opreme od Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske koju je uručala resorni ministar Sonja Davidović. Ona je u izjavi novinarima rekla da je jedan od osnovnih problema u sportu financije i dodala da će ministarstvo u narednom periodu obići što veći broj sportskih kolektiva i istima pružiti adekvatnu pomoć. Vrijednost donacije je 3000 konvertibilnih maraka. Mi smo dostavili ono što su oni zaista istakli kao najneophodnije u ovom momentu. Nismo ih ograničavali budžetskim sredstvima, ali evo, bili su i skromni, kao što su i svi sportisti na kraju krajeva. Košarkaški klub Spartak trenutno broji preko 70 članova u svim kategorijama i uručena donacija za klub predstavlja veliki značaj, budući da klub teži za boljim uslovima rada. Mi ispred kluba težimo da stvorimo što bolje uslove našim momcima i ova rekviziti i oprema koji su danas uručili će itekako značiti za naše momke da bolje treniraju i da ostvare što bolje rezultate. U budžetu grada za sportske klubove ove godine izdvojene oko 800.000 maraka. Grad će nastaviti sa izgradnjom sportske dvorane na Urijama koja je započeta prije nekoliko godina, poručuje prvi čovjek grada. Grad Prijedor podržava i sport i sportiste. Ove godine u budžetu je izdvojeno oko 800.000 maraka za sportske klubove. Očekujemo da će u sljedećoj godini, obzirom da imamo i premijer ligaša u fudbalu, taj iznos prijeći milion maraka uz još neke određene investicije koje su neophodne na stadionima i sportskim dvoranama. Donaciji sportske opreme Prijedorskom košarkaškom klubu Spartak prethodio radni sastanak ministra porodice, omladine i sporta sa predstavnicima gradske uprave, nakon čega je upriličena posjeta višečlanoj porodici Janjići Srednje Lamovite kojima je neophodna pomoć u izgradnji i opremanju stambene jedinice.